Dobar dan, evo sa mnom je profesorca, tema nam je 15. festival Sevdalinke, mjesec dana Sevdaha, vi ste u toj organizaciji, prvo mi se predstavite i nešto svemu tome malo više kažete. Jasna, Hać Selimović, drago mi je bilo, evo vi ste mene našli danas, pa malo pod povišenim emocijama. Naime, ovo što pričamo u povodu 15 godina festivala Sevdalinke u srcu te nosim i u povodu mjeseca Sevdaha novembra u Tuzli 2023. godine. A upravo danas se nalazimo na muzikoterapiji. Počela sam ovu priču s tim da su mi emocije malo, što bi rekli, na jednom povišenom nivou, zbog čega. Dio projekta je muzikoterapija, koja je bila tako jedan pionirski projekat, da vidimo kako naša draga posebna djeca ili djeca s razvojnim poremećajem reaguju na ton Sevdalinke naše gradske pjesme. Evo, ako se dobro čuje, čućete zvuke razdraganosti naše djece koja su odmah na prvu izreagovala tonom, pokretom, druženjem i osmijehom. Tako da sam danas neko od začetnika ili neko od kreatora ove priče danas zaista dobila nagradu pri prvom tonu. Dobili smo osmijeh od djece koja su danas učesnici ove radionice i svako dijete koje je ovdje u pratnji svojih roditelja ili terapeuta je odreagovala jednom pozitivnom emocijom. Tako da sam izuzetno radosna. Naravno, muzikoterapija nije jedina što prati ovaj mjesec Sevdaha. Evo, bilo je takmičenje harmonikaša, bila je jedna radionica na temu izvođenja Sevdalinke, danas je muzikoterapija, imat ćemo tribinu koja će govoriti o nominaciji Sevdalinke za UNESCO kao oblik nematerijalnog kulturnog nasljeđa Bosne i Hercegovine, jedan projekat u kojem smo, evo, već, ja mislim, i 3 godine i nadamo se da će do marta mjeseca Sevdalinka biti proglašena našom nematerijalnom kulturnom zaštićenom baštinom od strane UNESCO. I kao što smo navikli, kao što je naše građanstvo naviklo, imat ćemo 29. i 30. revijalni i takmičarski koncert. Naime, tokom godine autori, aranžeri, muzičari, tekstopisci plasiraju svoje pjesme na kompeticiju za takmičarsko veće. Evo, orkestar već užurbano radi, probe su već u jeku, tako da ćemo imati i takmičarsko veće i revijalno veće gdje će učestvovati sva imena Sevdaha i drugih vrsta muzike, znači gradske pjesme i drugih vrsta muzike na toj revijalnoj večeri. Uvijek je, jeli, što kažu, karta manje. Evo, ovim povodom pozivam naše građane da dođu u BKC da kupe kartu, karte su već u prodaji. Tako da, evo, zadovoljni smo posebno danas muzikoterapijom, jer to je nešto novo, to je nešto pionirski, to je nešto što je pokušaj. Ali evo, kad sam vidjela prvi osmijeh, mogu kao profesor reći, nije pokušaj nego uspjeh. Osmijeh i razdragana pjesma djeteta koji je odreagovala na prvi ton je potvrda da ovo vrijedi i sa ovim treba ići dalje. Koliki je značaj festivala Sevdalinke za grad, za Bosnu i Hercegovinu? Veliki značaj, zato što se grupa stručnjaka koji se bave Sevdalinkom, ja se bavim tekstom Sevdalinke, i udružila svoje snage evo već 15 godina i čuvamo autohtonu Sevdalinku. Čuvamo njeno izvorno izvođenje, kako muzički, harmonijski, tako vokalno i instrumentalno. Tako da je ovo jedan način da se Sevdalinka kao naša autohtona gradska pjesma sačuva i evo da uđe u sve strukture društva, evo da nas i u srca naših malih posebnih drugova i drugarica. Posebno bih napomenuo porodicu Milkunić, vas iz organizacijenog odbora. Jeste, ja sam evo na prije 15 godina Udruženja izradnih umjetnika TK, naši dragi Milkunići,
članovi organizacijnog odbora Vesna Isabegović, ja, ima nas još, da sad ne nabrajam, profesor evo Izudinka Petanović nam se pridružio, ima nas dosta koji se evo bavimo time i koji želimo dati svoj doprinos. Evo danas znači imamo taj 15-godišnji kontinuitet, svaki put idemo korak dalje. Evo današnji iskorak je muzikoterapija za naše posebne drugare, pa evo nadam se da će se Sredalinka znači useliti u srca svih struktura društva i da će na ovaj način evo postati i postaje u stvari nešto što je prevazišlo Tuzlu, Kanton, državu, evo već dugo je regionalno, znači iz susjednih država ćemo imati goste, tako da evo ovaj, danas sam posebno zadovoljna jer smo evo danas uspjeli u svojoj namjeri da izazovimo osmijeh kod naših posebnih drugova. Ili velika je podrška i medija. Jeste, jeste, uvijek sve medijske kuće nas prate. Ovo je danas poseban trenutak, ne čudim se što je ovoliko medijskih kuća prisutno, jer muzikoterapija je poznata u svijetu kao terapija, terapeutska, terapeutski element, jer to je uvijek blagorodan za sve. A evo danas je, čini mi se, i po prvi put u Tuzli na ovakav način. Hvala vam, profesorice. Hvala vam puno, kolega.